When we entered the reception here, there was a poster of hers. Na samom ulazu u objekat u kojem se održava ovaj događaj, postavljen je poster s fotografijom Shirin. Ona je ovdje prisutna duhom, svi govore o njoj. Uposlenici Al Jazeere, njene kolege, jer žele jasno staviti do znanja svima da zahtijevaju pravdu za Shirin Abu Akla. U svom obraćanju okupljenima predstavnik delegacije Evropske unije Sven Kun von Bursdorf naveo je da pravda mora biti zadovoljena. Shirin je ovdje bila poznata kao glas Palestine. Mnogi su je voljeli i poštovali, zbog toga je bilo očekivano da će ovaj događaj dijelom biti posvećen i njoj. S nama je šef delegacije Evropske unije, gospodin Sven Kun von Bursdorf. Hvala na gostovanju. Želim naglasiti da ste u vašem današnjem obraćanju govorili o pravdi za Palestince i činjenici da su u teškom položaju, ali govorili ste i o tome da su novinari oni koji traže da se odgovorni izvedu pred pravdu i da govore istinu u lice moćnima. Kako osigurati da ubice naše voljene Shirin odgovaraju? Prije svega, hvala na prilici da gostujem u vašem programu. Veliki sam ljubitelj Al Jazeere i smatram da radite izvrsan posao. Drago mi je i da imate veliki broj onih koji to podržavaju. Kao što sam rekao u svom obraćanju, pozivamo sve da se provede brza, detaljna i nezavisna istraga. Palestinska strana je završila istragu, a izraelska je odbila otvoriti krivičnu istragu. Smatram da su međunarodni partneri spremni da podrže sve strane s ciljem da oni koji su odgovorni za njeno ubistvo odgovaraju za njega. Moramo saznati istinu. Ona ne može ostati nepoznanica. Nadležni su sada dužni ići dalje. Mi samo možemo pružiti pomoć, ali oni je moraju zatražiti. Trebala bi to biti međunarodna istraga u kojoj će svi imati pristup spisu i primijeniti najbolje međunarodne prakse kako bi se osiguralo da oni koji su ubili Shirin odgovaraju. Evropska unija je osudila ubistvo Shirin Abu Akla, dala izjave i ponudila pomoć u istrazi. Šta još Evropska unija može uraditi da pravda bude zadovoljena? Ali šta još EU konkretno može uraditi? Moram i ja vama postaviti to pitanje. EU je osudila ubistvo, apelujemo na nadležne vlasti, ponudili smo pomoć, ali ne možemo se nametnuti, zar ne? Sa ovog mjesta mogu ponoviti poruku da se osigura pravda, mir i odgovornost, ali ne mogu provesti istragu osim ako naši eksperti ne budu pozvani. Hvala vam mnogo na gostovanju, gospodine von Bursdorf. Naša ekipa se nalazi na svečanosti obilježavanja Dana Evropske unije u Ramali, na kojem su se okupili brojni Palestinci, za koje je ovo prilika da pošalju jasnu poruku. Tu poruku smo čuli od palestinskog premijera. Želimo pravdu za Shirin Abu Akla.